Dobar dan. Nadam se da je većina vas uspjela da instalira Easy PHP server kako biste u potpunosti mogli da pratite ova predavanja i vježbe iz programiranja. Ukoliko još uvijek ima učenika koji nisu uspjeli da instaliraju server, neka me slobodno kontaktiraju putem maila pa ću im sve što bude mogla pomoći. Već smo rekli da PHP fajlovi imaju ekstenziju .php, a da se PHP kod nalazi između ovih oznaka, odnosno uglaste zagrade, znaka pitanja, PHP i na kraju ponovo imamo znak pitanja i zatvorenu ovu uglastu zagradu. Unutar ovih oznaka nalaze se PHP skripte koje se sastoje od naredbi koje se završavaju sa tačkom zarez. Tačka zarez je kod PHP-a obavezna. To znači da ukoliko zaboravite poslije neke naredbe da ukucate tačka zarez, program će prijaviti grešku. Na prošlim vježbama isprobali smo jedan PHP skript koji je bio standardan, a to je koristili smo samo funkciju PHP info. To je funkcija koja nam je prikazala informacije o verziji PHP-a u onoj plavoj tabeli koju sam vam pokazala. PHP info je ujedno od mnogobrojnih funkcija koje su ugrađene u PHP-u. Današnje vežbe su posvećene naredbi echo koja na web stranu ubacuje tekst i predstavlja jednu od najčešće korišćenih funkcija. Naredba echo se koristi tako što iza nje pod navodnicima slijedi tekst koji treba da se prikaže i ovdje na slajdu vam je dat jedan primjer, znači kucamo naredbu echo, a onda u znacima navoda ide tekst koji želimo da nam se ispiše na stranici, to je dobar dan dragi učenici. Sada ćemo pokrenuti Notepad++, odnosno u Notepad pokazat ću vam na nekoliko primjera kako funkcioniše ova naredba echo. Ja sam već formirala jedan PHP fajl proba.php koji je sačuvan na serveru, a onda ću vam pokazati kako pokrećemo server, kako pristupamo serveru, a to smo već rekli da radimo preko porta localhost 80. Između ovih oznaka nalazi se PHP skripta i počet ćemo sa kucanjem naredbe echo, znaci navoda. I sad ćemo danas učimo naredbu echo. I nakon znaka izvoda idemo sa tačka zarez. Sačuvamo ovo unutar probe i pokrećemo, pristupamo preko localhosta. Localhost 80, pristup serveru. Tu mi se nalaze svi fajlovi koje sam do sad kreirala i rekli smo da sam ga sačuvala pod nazivom proba.php, kliknut ću na njega i pokrenuti i vidimo da se tu ispisalo da nas učimo naredbu echo. Vratit ćemo se na pisanje programa. Ono što želim da napomenem da i u ovom programu PHP isto komentare pišem kao i kod JavaScripta, odnosno kod HTML-a, dvije kose crte i tu nam se nalazi komentar u jednoj liniji. I već znate da imamo i komentare u više linija koje označavamo jedna kosa crta, zvjezdica. Ovo je komentar u više linija i takve komentare završavamo zvjezdica, kosa, crta. Šta je karakteristično za komentare? Pa oni nam služe kao neka dodatna objašnjenja u programu unutar same skripte, znači tu ćemo da stavimo neko objašnjenje, da odvojimo dio programa i tako dalje. I karakteristično je za njih da se neće ispisati na samoj stranici. Kad pokrenemo, ovaj PHP, sačuvamo ove promjene, pokrenemo PHP fajl, refreshujemo stranicu i vidimo da ništa što sam upisala u komentarima, ništa se ovdje nije ispisalo. Ponovo se vraćamo na program na Notepad++, da isprobamo još nekoliko mogućnosti sa naredbom echo. Recimo,
možemo da koristimo tag H1 ukoliko želimo onako nešto da prikažemo da bude što vidljivije na stranici, znači tag je H1 kao što smo ga koristili i kod JavaScript i HTML-a i recimo pisat ćemo i završit ćemo tag. Ponovo znači tačka zarez, da ne zaboravimo. Sačuvat ćemo to. Pokrenut ćemo našu stranicu i vidimo da se to sad uspisalo pod ovim tagom H1, Elektrotehnička škola Vaso Aligrudić. Vraćamo se na Notepad. Ispod ćemo ispisati eho. S4F, ljenje S4F, tačka zarez, S4F, eho, programiranje i da vidimo šta se sada dešava. Sačuvat ćemo ove promjene, ponovo ćemo pokrenuti stranicu, refresh i vidimo odjeljenje S4F, dok se ova riječ programiranje, koju tamo bila u posebnom redu liniji programa, otkucala, znači ispisala se odmah, znači uz ovo S4F. Da bismo to odvojili, vratit ćemo se u Notepad++ i ovdje ćemo dodati tag br, HTML tag, to već znate, koristili smo ga kod JavaScript i kod HTML-a, sačuvat ćemo te promjene i da vidimo da li se ovo programiranje prebacilo u novi red, vidimo da jeste. Još nešto što želim da vam pokažem je, a vezano je za naredbu eho, recimo, više odvojenih riječi možemo da spojimo pomoću tačke i to se naziva konkatenacija. Recimo, eho, ovo, pa stavimo tačku, samo što ćemo ovdje space, kako bi bio razmak, tačka. Ovo je programiranje, ovo je PHP u stvari, neka bude. Stavimo tačku, pa ponovo idemo znaci navoda. PHP, tačka zarez. Sačuvamo, znači sve riječi će, vidite kako će se to sad prikazati na ekranu. Ovo je PHP, znači sa tačkom smo uspjeli da spojimo više riječi i to se, rekli smo, naziva konkatenacija. Samo ćemo još dodati ovdje ovaj tag kako bismo sve prebacili u novi red. Vraćamo se na stranicu, refresh i ovo je PHP. Eto, to bi bile znači neke osnovne mogućnosti sa naredbom eho. Isprobali smo znači kako nam ona vrši ispis na ekranu. Vaš domaći zadatak je da kreirate jedan PHP fajl sa vašim podacima, znači može da stoji isto naziv škole sa tagom H1, stavite odjeljenje, ime i prezime, recimo adresa i da to sve sačuvate i da mi pošaljete putem maila kako bih ja mogla da provjerim da li ste to dobro uradili. Eto, to bi bilo sve što se tiče ovih vježbi i naredbe eho. Nju ćemo koristiti u većini PHP programa, tako da ćemo još uvijek, tako da ćemo se ponovo vratiti na nju jer će nam ona sigurno trebati. Prijatno.